Njemački minister venjskih poslova Frank Walter Steinmeier i njegov kolega iz Velike Britanije Filip Hemond u petog dolaze u Sarajevo. Planirani su razgovori sa predsjednicima parlamentarnih strana kao o intenziviranju procesa europskih integracija Bosne i Hercegovine. Ministri vanjskih poslova Njemačke i Velike Britanije Bosnu i Hercegovinu posjetit će u vrijeme kada se očekuje da lideri najvećih stranaka potpišu izjavu o reformama potrebnim za članstvo u Evropsku uniju, a koju je pripremilo predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Upravo Steinmeier i Hammond su autori britansko-njemačke inicijative koju je prihvatila Evropska unija, nakon čega je ocjenjena kao novi pristup Unije prema našoj zemlji. Ministri će tokom posjete Bosni i Hercegovini tražiti od političkih lidera da podrže deklaraciju predsjedništva Bosne i Hercegovine. Do sada protiv deklaracije je jedino predsjednik SNSD-a Milorad Dodik. Nezvanično, Dodik je jučer posjetio premijera Srbije Aleksandra Vučića upravo zbog deklaracije i Vučić ga je pokušao ubijediti da je prihvati. U suprotnom, predsjednik Republike Srpske će biti jedini političar u Bosni i Hercegovini koji se izravno protivi i blokira evropski put Bosne i Hercegovine. Dovelo bi ga to u težak položaj jer bi mu prijetila potpuna izolacija ukoliko nestavi svoj potpis na deklaraciju državnog predsjedništva.